Situacija u vezi sa migrantima je sve gora i gora, poručuje gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić, te je pozvao sve nadležne institucije da rade svoj posao, prije svega vladu i premijera Husajna Rošića, da konačno povuku poteze kada je riječ o zaštiti građana kantona. Treba zaustaviti dotok migranata u grad Bihać. Znači, državna granična služba ne radi svoj posao. Ono što meni nije dozvoljeno kao građanu Bihaća da hodam uz graničnu liniju, dozvoljeno je stotinama migranata da izlaze i da hodi uz granice da mogu prolaziti. Dakle, treba zaustaviti dotok, treba spriječiti da dolaze ovamo. Fazlić je dodao kako je sastanak održan na njegovu inicijativu jer se građani osjećaju sve nesigurnije, kao i da situacija polako izmiče kontroli da se dešava ono što je upozoravao prije nekoliko mjeseci. Tada, znači u 7. mjesecu, da je ugrožena sigurnost građana grada Bihaća, tražio intervenciju i upozoravao da će situacija biti sve gora i gora kako se bude približavala zima. Evo ovo je, danas je, ja i ovim putem tražim da se počnu efikasne mjere primjenjivati, jer grad, lokalna uprava, ja kao gradonačelnik nemam nikakve ovlasti da bilo šta na tom polju uradim. Pozvao je Fazlić i ministra policije kao i komesara da zaštite građane Bihaća, a ne da izdaju saopštenja. Ukoliko to ne mogu da urade vlastitim kapacitetima, ukoliko to ne mogu da urade vlastitim ljudima, onda su dužni da alarmiraju federaciju, da alarmiraju državu. Povodom migrantske krize danas se u vladi Unsko-sanskog kantona održava i sastanak operativne grupe za koordinaciju aktivnosti i nadzora nad migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona. U subotu u 18 sati na gradskom trgu najavljeni su protesti građana Bihaća i Unsko-sanskog kantona.